Sedmi međunarodni festival gitare, Guitar United Fest, bit će održan od četvrtka 27. do nedelje 30. oktobra u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo i na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu pod sloganom Naša gitara. Četiri festivalska dana bit će bogato ispunjena koncertima, radionicama, takmičenjem i promocijama koje će voditi najbolji umjetnici i pedagozi sa ovo područje. Četiri koncerta, 27. četvrtak u 20 časova, sala kulturnog centra, duo Vedrana Šimić, Elvis Sivčević, izvode veoma zanimljiv program naša proslavljena operna diva Vedrana Šimić u saradnji sa istaknutim gitaristom Elvisom Sivčevićem. Petak 28. nastupaju dvoje mladih umjetnika, veoma zanimljivih, Nikola Jelačić, već afirmisani umjetnik, rodom iz Trebinja. U drugom dijelu te večeri nastupa Anđela Mišić, djevojčica iz Milića, koja ima samo 18 godina, koja je već zadivila umjetnike u Španiji svojim izvođenjem flamenka. Izuzetno zanimljivo. 29. nastupa Stevan Jović, Šapčanin, već veoma poznat gitarista i muzički pisac i pedagog. I u nedelju 30. u 17 časova, to je jedini koncert koji počne ranije, dakle, pobjednici šest kategorija nastupaju sa kratkim programom, a publika zaokružuje jednog koji se njima najviše dopada i on dobiva posebno priznanje koje se zove glas publike. Znači, to može da bude i osmogodišnjak, a može da bude i profesionalac. Ove godine nam je posebno drago da naša matična kuća, znači ja i moja supruga Aleksandra, koji u suštini organizujemo ovaj festival i naše udruženje, u suorganizaciji sa Muzičkom akademijom, sve će se dešavati ono što nije koncertni program u prostorijama Muzičke akademije. Majstorske radionice vode istaknuti pedagozi i odvija se takmičenje, kao što sam spomenuo, već u šest kategorija, od najmlađe do najstarije, koja je, znači, bez starosnog ograničenja. I dešavat će se promocije, imamo i izložbe, imamo zanimljivu izložbu. Zoran Kuvač iz Banja Luke, naš graditelj gitara, će izložiti svoje instrumente ručne izrade. Stevan Jović će promovisati svoju knjigu za najmlađe majstri. Biće posebna promocija praćena vrlo zanimljivim videom mojih kompozicija Kafe komadi u jednom posebnom novom izdanju. I na posljedku gost iz Beograda, Boško Radojković, direktor jednog od najvećih svjetskih i najuglednijih gitarskih festivala, Guitar Art festivala, će držati jedno predavanje na temu šta gitaristi ili uopšte muzičari u ovom svijetu ozbiljne muzike, da kažem, šta mogu da urade osim vježbanja da bi preživjeli. Ja? Znači, pitanja budžeta, pitanja promocije i tako dalje.